Dan Vojske Republike Srpske biće obilježen sutra u kasarni Kozara u Banja Luci. Kroz njene redove prošlo je 210.000 boraca, a 23.801 pripadnik dao je život za Srpsku. Nastala je 12. maja 1992. kao odgovor na formiranje muslimanskih i hrvatskih paravojnih formacija u BiH. Odluka o njenom stvaranju bila je istorijska i preduslov za odbranu i zaštitu srpskog naroda, istakla je predsjednica Srpske Željka Cvijanović u čestici pripadnicima Vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog Republika Srpska puka. Čestitali su i premijer Radovan Višković i predsjedavajući Savjeta ministara Zoran Tegeltija. Osnivanju Vojske Republike Srpske prethodili su masakre nad pripadnicima JNA u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu i u Tuzlanskoj koloniji. Napadi na teritorije sa većinski srpskim stanovništvom u Sijekovcu i Kupresu. Velika je bila linija i odbrane, i dugačka i teška, oko 2.500 km granica branila je Vojska Republike Srpske i u toj borbi 23.801 pripadnik oružanih snaga je položio svoj život. Poslije referenduma za nezavisnost BiH dolazi do potpune podjele starješinskog sastava JNA. Ne Srbi, prije svega muslimani i Hrvati, odlaze iz Jugoslovenske narodne armije i praktično 25. aprila predsjedništvo Jugoslavije postavlja na dužnost načelnika štaba druge vojne oblasti generala Ratka Mladića. To je vrlo kratak period do 10. maja kada on preuzima komandu na drugom vojnom oblasti, a onda i 12. maja nad glavnim štabom Vojske Republike Srpske. Nismo imali organizovanu, dugogodišnju, iskusnu vojsku, nego smo vojsku pravili od svih patriota koji su u tom momentu željeli da brane vjekovna ognjišta. Vojska Republike Srpske posljednja je oružana sila koja je ovdje formirana, što pokazuje da su se Srbi vojno organizovali iz krajnje nužde. Ako mi ne budemo obilježavali ove praznike, odnosno ove datume, i ne budemo se sjećali na sve ono što je taj rat nama donio, onda ćemo to veoma brzo zaboraviti i onda se nekim ludim glavama može ponovo stvoriti neka ideja da iz nekih fotelja tamo zagovaraju rat i ratna dejstva i tako dalje. Vojska Republike Srpske postojala je od 12. maja 1992. do 1. januara 2006. godine, nakon čega je ušla u sastav oružanih snaga BiH. Vojno nasljeđe i identitet Vojske Republike Srpske njeguje 3. pješadijski Republika Srpska puk. Pripadnici 3. pješadijskog Republika Srpska puka su bili prisutni na kompletnoj teritoriji Republike Srpske 2014. godine prilikom onih katastrofalnih poplava. Pripadnike su mogli biti i u Bijeljni, i ne znam, u Šamcu, u Banja Luci, u Doboju, gdje god bilo potrebno. Obilježavanju Dana Vojske Republike Srpske u kasarni Kozara uz poštovanje epidemioloških mjera prisustvovaće najviši zvaničnici i predstavnici organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata.